Dobro večer, ovo je dnevnik. Na početku vijesti dana. Naser Orić bit će izručen Bosni i Hercegovini, a ne Srbiji. Predsjednik Srpske poručio, Orić za Srbe ratni zločinac, tražit će se mišljenje naroda Srpske o tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Oskrnavljeno pravoslavno groblje u Iliđanskom naselju Osijek. Opozicija zatražila dodatno tumačenje od specijalnog tužioca u vezi sa spornim snimkom premijerke. Od početka mjeseca hiljade migranata stiglo u Preševo. Lideri zemalja Evropske unije razgovaraju o migrantima, terorizmu i Ukrajini. Sutra pretežno sunčano, popodne na oblačenje. Pravosudni organi Švajcarske donijeli su danas odluku da ratnog komandanta muslimana u Srebrenici Nasera Orića izruče Bosni i Hercegovini. Federalna kancelarija za pravosuđe odobrila je danas ekstradiciju Nasera Orića Bosni i Hercegovini, navodi se u saopštenju kancelarije. Orić je uhapšen prije dvije nedjelje u Švajcarskoj po potjernici Srbije, a danas mu je istekao ekstradicioni pritvor. Savezna kancelarija za pravdu Švajcarske danas je po pojednostavljenom postupku odobrila izručenje Nasera Orića Bosne i Hercegovini, potvrđeno iz ove kancelarije. O vremenu izručenja, kao što je uobičajno, neće se davati nikakvi podaci iz bezbjednosnih i razloga zaštite ličnosti, saopšteno iz Savezne kancelarije za pravdu Švajcarske. Prilikom saslušanja po zahtjevu Ministarstva pravde BiH za izručenjem, Orić se danas izjasnio saglasnim da bude izručen Bosni i Hercegovini. Te je Savezna kancelarija za pravdu po pojednostavljenom postupku stekla osnovu da odobri neodložno izručenje. Ekstradicioni pritvor Oriću istekao je danas. Orić, nekadašnji ratni komandant na području Srebrenice, uhapšen je 10. juna u Švajcarskoj po nalogu Savezne kancelarije za pravdu i određen mu je ekstradicioni pritvor. Nalog za hapšenje Savezne kancelarije za pravdu zasnivao se na zahtjevu za hapšenjem koji je izdala Srbija zbog ratnih zločina i zločina protiv čovječnosti. Orić je uhapšen po potjernici Srbije zbog sumnje da je izvršio ratne zločine nad srpskim stanovništvom u Srebrenici 1992. godine. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da će Naser Orić za njega lično i za gotovo sav srpski narod, a posebno Srbe u Republici Srpskoj, uvijek biti ratni zločinac, bez obzira na odluku pravosuđa Švajcarske da ga isporuči Bosni i Hercegovini. Dodik smatra da je zahtjev tužilaštva Bosne i Hercegovine da Švajcarska izruči Nasera Orića Bosni i Hercegovini pokušaj spašavanja bivšeg srebreničkog bošnjačkog komandanta od mogućeg izručenja u Srbiju. Po istom scenariju kao i u slučajevima Ejupa Ganića i Jovana Divjaka. Time se, smatra Dodik, tužilaštvo Bosne i Hercegovine otvoreno stavilo na stranu ne samo ratnog zločinca Nasera Orića, već i na stranu svih onih koji brane zločin koji su počinile muslimanske snage nad Srbima u Srebrenici. Zbog zloupotrebe koju smo videli kod Ganića i kod ovoga Divjaka, ja ću kao predsjednik Republike u idućoj sedmici odmiriti odnos prema tom pitanju i vjerovatno tražiti izjašnjenje od Narodne skupštine za određene aktivnosti. To će biti vraćanje na one ranije naše stavove o tome da treba izaći i narod pitati da li prihvataju ovakav sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Ako čitava jedna populacija srpska smatra ili osjeća da postoji ili zna da postoji krivica Nasera Orića, onda tužilaštvo BiH ne može na ovaj način da radi. Ako je tužilaštvo spremno da ignoriše zločine na Srbima, ako je spremno da brani zločince koji su činili zločine na Srbima, to nam sigurno ne treba. Da vidim jednog ovdje parlamentarca, bilo koga, da li podržava tako nešto. Prema tome, naravno, zavisno od razvoja ove situacije, zavisno od činjenica koje će se desiti u međuvremenu, ja sam ovo rekao kao svoju namjeru i ja ću to odvagati, nisam donio konačnu odluku, ali o tome ću veoma definitivno moći da vam govorim već u ponedjeljak utorak. Ponovo vandalski napad na pravoslavno groblje u Federaciji Bosne i Hercegovine. Nepoznati počinioci oskrnavili su pravoslavno groblje u naselju Osijek u federalnoj opštini Iliđa, gdje su na grobovima ispisivali neprimjerene grafite, lomili vaze za cvijeće i porušili kameni stup na grobljanskoj kapiji.
Na groblju su vidljivi znakovi skrnavljanja nadgrobnih spomenika na grobnicama porodica Vidić, Berjan, Ćosović, Janković, Bogdanović i drugi, a osim polomljenih vaza za cvijeće srušeni su i stolovi, pa čak i skinute i odnesene mesingane alke sa nadgrobnih ploča. Juče popodne članovi jedne srpske porodice došli su na groblje da urede porodičnu grobnicu i prisluže svijeće. Bili su neprijatno iznenađeni prizorom koji su zatekli, nakon čega su odmah obavijestili iliđansku policiju i sveštenike. Prvenstveno želimo da osudimo ovaj vandalski čin koji se ovdje desio na groblju u Osijeku. S ovim događajem smo užasnuti i ogorčeni kako mi sveštenici, tako i mještani, parohijani ove parohije koji su uznemireni, koji su u panici i strahu šta će se dalje desiti. Pitaju kome smeta groblje, ko to čini. Želim ovim putem da apelujemo na sve institucije koje su mogućnosti da učine nešto po ovom pitanju, da zaštite ovo groblje, da su ovi naši vjernici parohijani koliko toliko osjećaju sigurno. I prošle godine samo u jednom danu 7 spomenika je srušeno, oskrnavljeno i polupano do temelja. Više grobova je poliveno farbom, a parohijani koji su uređivali groblje, mlađa lica i mještani Osijeka, zasuti su kamenicama i upućene su im pogrdne riječi. Jedna porodica je najavila da više ne može da podnosi ovo maltretiranje i neprimjerene napade na njihove svetinje i da će najvjerovatnije posmrtne ostatke svojih najmilijih prenijeti u Trebinje, gdje sada živi. U naselju Osijek u Federalnoj Liđi danas živi oko 60 srpskih porodica, uglavnom staraca, koji se izdržavaju od penzija, a neki od njih koji su još u snazi žive od svog rada na skromnim imanjima. U Beogradu će sutra biti održana zajednička sjednica vlada Srbije i Republike Srpske. Prethodno bit će održan sastanak predsjednika i premijera Srbije Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića sa predsjednikom i premijerom Srpske Miloradom Dodikom i Željkom Cvijanović. A Narodna skupština Republike Srpske nastavila je posebnu sjednicu sa samo jednom tačkom dnevnog reda. Informacija o navodnoj kupovini narodnih poslanika prilikom izbora vlade Republike Srpske. Opozicija je zatražila dodatno tumačenje od specijalnog tužioca u vezi sa spornim audiomaterijalom i autentičnošću glasa na tom materijalu. Za SNSD informacija koju poslanici razmatraju na prijedlog opozicije ruši dignitet Narodne skupštine. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik kaže da je riječ o montiranoj političkoj priči. Očigledno je da nema tu krivične odgovornosti za tvrdnje koje su oni iznijeli vezano za kupovine. Očigledno je da skupštinska većina ima veći broj poslanika nego što je ranije imala. Očigledno je dakle, da nije bilo nikakve kupovine i ono na čemu su oni insistirali. Jedini logičan zaključak ovog parlamenta je da parlament odbija informaciju koju je dostavila predlagač i da u tom pogledu donosi određene zaključke koje će ojačati dostojanstvo i kapacitet prije svega Narodne skupštine, dozvoljavajući da ovakvi šalatanski prijedlozi dođu na dnevni red. Opozicija smatra da je rasprava potpuno bespotrebna nakon pojašnjenja specijalnog tužioca Miodraga Bajića da je ovo tužiloštvo onemogućeno da dođe u posjed spornog audiomaterijala koji je načinjen izvršenjem krivičnog djela, jer nijedna agencija za sprovođenje zakona u Bosni i Hercegovini nije prisluškivala premijerku Srpske Željku Cvijanović. Mogu vam saopštiti da sam stupio u kontakt s vrlo kredibilnim forenzičkim laboratorijama iz kojih mi je saopšteno da se i snimka koji nije originalan mogu sa visokim stepenom poznanosti utvrditi činjenice da li je snimak montiran ili ne, ili da li glas koji se pojavljuje na nekom audio snimku autentično odgovara onom licu koje je to izgovaralo, upoređenjem sa drugim snimcima. Da li je premijerka to sve izgovorila što je rekla? To je jedna stvar. Druga stvar, da li je neko i kako i na koji način prisluškivao predsjednika vlade koji je štićeno lice? I treća stvar, ko je odgovoran za to što je neko prisluškivao predsjednika vlade Republike Srpske, jer se navodi u izvještaju, između ostalo koji smo dobili, da je predsjednica vlade u kontinuitetu u više navrata neovlašteno prisluškivana. Da li će nam neko dati odgovor na pitanje ko je odgovoran zašto se to desilo? Poslije današnje rasprave kažemo da je ovo ogledni primjer političke korupcije koji treba da uđe u udžbenike, stavi se onale da se nikad više i nikome ne ponovi. Vrijeđaju zdrav razum, tjeraju nas da vjerujemo više njima nego svojim ušima, ali moram da kažem da je ova sjednica i donijela neke veće efekte. Čak iz poslanika vladajućih stranaka mogli smo čuti da
ako se naljuti predsjednik Republike Srpske, da se vrlo lako može desiti raspuštanje ovog parlamenta. To jeste jedan od naših ciljeva. Opozicija je zatražila dodatno tumačenje od specijalnog tužioca u vezi sa spornim audiomaterijalom i autentičnošću glasa na tom materijalu. Tvrde da SNSD svojom diskusijom vrši zamjenu teza i pozivaju njihov klub da sadrži dnevnog reda i informacije koju su pripremili. Odluka Regulatorne komisije za energetiku o poskupljenju struje u Srpskoj bit će zaustavljena i neće doći do poskupljenja struje. Rekao je to danas na konferenciji za novinare član predsjedništva PDP-a Aleksandar Goljenin. Iako je prije 6 mjeseci najavio poskupljenje struje u Srpskoj, Goljanin sada tvrdi da do poskupljenja ipak neće doći i da će Regulatorna komisija za energetiku morati sama da poništi svoju odluku. Argument za to je i prije 2 dana najava predsjednika Republike koji je rekao, a nema nikakvog zakonskog osnova za to, da će naložiti Regulatornoj komisiji za energetiku Republike Srpske da ukine svoju odluku iz tog razloga zato što im je istekao mandat. Ja veće licemirje u životu nisam čuo. Onaj koji im je naredio da podignu cijenu struje ovog trenutka, vjerovatno iz straha, iz ozbiljnog straha od protesta koji je najavio Savez za promjene i građani Republike Srpske, iz tog straha naredio je zaustavljanje i ukidanje ove odluke. Goljanin kaže da Regulatorna komisija za energetiku nije nezavisno, nego političko, korumpirano tijelo koje služi naredbodavcima iz vrha SNSD-a. To vidimo iz prethodnog izbornog ciklusa, kada su upravo Elektroprivreda bila apsolutno u snažnoj podršci, u snažnoj izbornoj podršci, prije svega kada je u pitanju zapošljavanje, niz namještenih tendera preko kojih su izvlačili novac i finansirali izbornu kampanju i predsjednika Republike i člana predsjedništva i kandidata za člana predsjedništva gospođe Cijanović i poslanika za Narodnu skupštinu Republike Srpske. Goljanin kaže da Regulatorna komisija za energetiku ima 32 zaposlena i budžet od 1.700.000, što pokazuje da im je prosječna plata 4.500 maraka. PDP smatra da ovu komisiju, ako će ovako raditi, treba ukinuti ili izabrati novu sa stručnim, kvalitetnim i odgovornim ljudima, a ne partijskim poslušnicima. Skupština opština Sokolac prihvatila je danas informaciju o reviziji 158 građevinskih lokacija koje su besplatno dodijeljene izbjeglim i raseljenim licima i boračkoj populaciji, a na kojima nije počela gradnja objekata u predviđenom roku. Lokacije će biti vraćene opštini, a smještaj stanovništva iz ovih kategorija koje nije stambeno zbrinuto bit će obezbijeđen kroz poseban program. 79 parcela u naselju Brezijak, 51 na lokaciji Čilimara, 17 na Sokolačkim njivama i 11 na Majdanima, bit će vraćeno opštini Sokolec, jer stanovništvo iz boračke populacije, odnosno izbjegli i raseljeni, kojima su ranije dodijeljene ove lokacije, nisu u zakonski predviđenom roku iskazali zainteresovanost, niti su počeli gradnju objekata. Sve ranije odluke Skupštine opštine Sokolec, kao i zaključci u vezi sa ovim lokacijama, prestali su da važe. Opština Sokolac je preuzela obavezu da kroz program socijalnog stanovanja, koji je trenutno sada aktuelan, riješi jedan broj porodica socijalno ugroženih kategorija koje ujedno i pripadaju boračkoj populaciji, njih do 15, jer dvije zgrade se rade 64 stana, po programu je predviđena 52 su predviđene stambene jedinice, mi smo povećali za 12 stambenih jedinica. Odbornici su na današnjem zasjedanju prihvatili program korištenja sredstava od naknade po osnovu prodaje šumskih drvnih sortimenata za ovu godinu u ukupnom iznosu od 1.211.000. Prema ovom programu za realizaciju projekata vodosnabdijevanja i izgradnje kanalizacije bit će utrošeno 649.000 maraka, a za rekonstrukciju i asfaltiranje dionice puta Kaljina Bare u dužini od 2 km bit će izdvojeno 250.000 maraka. Mi smo nekoliko mjeseci ovaj program usaglašavali sa resornim ministarstvom, Ministarstvom poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva. Dobili smo saglasnost od ministarstva na ovaj naš program koji se odnosi na utrošak sredstava u pitanju infrastruktura, održavanje puteva u ljetnoj i zimskoj sezoni, popravka puteva, rješavanje vodovode i kanalizacije na području naše opštine, rješavanje voda od Bjelosavljevića do Podromanije.
Na sjednici je donesena odluka o zaštiti spomenika prirode Girska, koji se nalazi na sjeveroistočnim padinama planine Romanije i pećine pod Lipom, koja je smještena na Glasinačkoj visoravni. Ovom odlukom zabranjuje se industrijska eksploatacija mineralnih i nemineralnih sirovina na području ovih spomenika prirode, osim ako nije riječ o strateškim sirovinama, o čemu će odluku donijeti nadležni organ. Uoči žetve pšenice, koja u Semberi počinje ovog vikenda, Skupština grada Bijeljina pozvala je danas sve nadležne u Republici Srpskoj i u zajedničkim organima Bosne i Hercegovine da preduzmu mjere za zaštitu domaće proizvodnje hljebnog žita. Uz ocjenu da pšenica treba da bude proglašena strateškim proizvodom, u zaključcima se traži ukidanje ili smanjenje poreza na repromaterijal u poljoprivredi, kao i privremena zabrana uvoza pšenice u vrijeme otkupa. Odbornici u Skupštini grada bili su jedinstveni u ocjeni da poljoprivrednicima treba pomoći da održe i unaprede proizvodnju. Predložen je niz mjera koje će biti upućene ka resornom ministarstvu, a među njima je smanjenje poreza i privremena zabrana ili makar smanjenje uvoza pšenice u vrijeme žetve. Imamo zemlje okruženje koje imaju svoje cijene, a na bazi tih cijena formiraju u cijenu u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, što je strašno. Jer imamo, imajući u vidu da razlika u posticajima i repromaterijalima je ogromna, čak šta više duplo je skuplji repromaterijal bio u Republici Srpskoj nego li u Srbiji, Hrvatskoj i zemljama okruženja. Na bazi toga oni pokušavaju da formiraju cijenu, jer taj uvoznički lobi vjerovatno pokušava da i ove godine minimizira i da tu malu cijenu formira na području Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Jedan od zaključaka koji želimo da uputimo Ministarstvu spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, savjet ministara, da oni također u skladu sa svojim nadležnostima pokušaju u naredna tri mjeseca da kontrolišu sam uvoz pšenice, da bismo na neki način zaštitili našu domaću poljoprivrednu proizvodnju. Također, neke od mjera koje hoćemo da predložimo Ministarstvu poljoprivrede i šumarstva i vodoprivrede jeste da se napokon ozbiljnije razmatra ovoj poljoprivrednoj kulturi i da se pšenica konačno jednom uvrsti kao strateški proizvod kako za prostor Republike Srpske, tako i za prostor Bosne i Hercegovine. Iako su glasali za usvajanje navedenih zaključaka, opozicioni odbornici SNSD-a upozorili su da su skupštinski zaključci na ovu temu često nerealni i upućeni na pogrešne adrese. Bojim se da se ponovo bavimo nekim politikanstvom, da ne ulazimo u srž problema. Znači, moramo da idemo prema mlinarima sa nekom normalnom cijelom. Ne možemo samo da očekujemo da grad Bijeljina, da ministarstvo izdvajaju neka sredstva za posticaje. Moramo da idemo prema otkupljivačima sa većom cijenom, da oslobodimo malo budžet i grada i budžet ministarstva poljoprivrede. A ne samo da tražimo posticaje, i to sjetimo se, tražimo na 5 dana, recimo prije žetve. S ovim izvještajem treba ići prije 3 mjeseca. Da se i udruženja, i grad, i ministarstvo uključe u problem 3 mjeseca prije žetve. U Semberi je pšenicom zasijano 12.000 hektara, a s obzirom na brojnu mehanizaciju, žetva bi trebalo da bude završena za 10 dana. U izvještaju se navodi da se očekuje odličan kvalitet pšenice ovogodišnjeg roda, ali uz prosječan prinos ili niži od 4 tone pšenice po hektaru. Nakon 112 godina u Trebinju je napravljen novi rezervoar za pitku vodu koji je označio kraj prve faze projekta rekonstrukcije vodovodne mreže. Projekat se finansira iz sredstava Evropske investicione banke, a ukupna vrijednost je 5 miliona i 600.000 evra. Svečanim presjecanjem vrpce danas je obilježen završetak prve faze radova na rekonstrukciji kompletnog vodovodnog sistema u Trebinju. Prva faza rekonstrukcije sistema počela je u martu prošle godine. Ukupan projekat koji se investira od Evropske investicione banke vrijedi oko 5 miliona i 600.000 evra. U ovoj prvoj fazi izrađen je rezervoar ovdje gdje je bio i stari rezervoar sa 2000 kubnih metara zapremine. Izrađen je dio potisnog cjevovoda rezervoar Krš-Kotski centar u dužini od 727 metara i potisni cjevovod rezervoar Krš naselje Podlinje u dužini od 1400 metara. Investicija 2 miliona maraka. Zaista veliko zadovoljstvo danas što sam ovdje, jer je opština Trebinje jedna od prvih 5 opština koji su uspješno okončale makar po jednu komponentu ovog projekta. Inače, projekat se razvija na području 29 opština širom Republike Srpske.
to znači da je tim unutar opštine bio veoma aktivan, da su bili posvećeni ovom projektu. Svi koji rade u opštini i koji rade takođe u vodovodnom preduzeću, moram pohvaliti tu saradnju, jer da nismo imali tu dnevnu komunikaciju, da nismo dobro sarađivali, ne bismo uspeli realizovati projekat na način na koji smo realizovali. Ukupna vrijednost projekta je oko 5 miliona i 600.000 konvertibilnih maraka. Uglavnom je finansiran kroz kredite i grantove. Važno je možda napomenuti da pored veoma povoljnog kredita Evropske investicione banke, radi se o kreditu sa 25 godina rokom otplate, 8 godina grace periodom i kamatnom stopom koja je veoma povoljna. Prva tranša i druga koju smo mi povukli bila svega 1,5% kamate. Ovaj, dakle, pored tih kreditnih sredstava, ovaj projekat prate i značajna grant bespovratna sredstva Evropske komisije. Ovaj projekat je od velike važnosti za cijelo Trebinje. Kvalitetno i uredno vodosnadbijevanje glavni je cilj projekta. Radove izvodi firma Radis iz istočnog Sarajeva. Sa završetkom cijelog projekta uredit će se vodosnadbijevanje u narednih 50 godina. Znači će mnogo, prvenstveno za grad, a i za vodo i ovaj na kapitalni objekat 2000 kubika rezerve vode, znači će vrlo dosta. Ne samo za vodu, nego čitavi grad. Ova dva kraka koja su išla tamo, to je značajno smanjenje gubitaka, znači ovo je potpuno nova mreža koja je novena oko 2 km, jedan prema školskom centru, drugo prema tamo vinogradima, znači samim tim novine stare mreže smanjene veliki broj gubitaka koji je bio na tom prostoru. Prva faza je završena i uskoro se kreće u drugu. Vučurević kaže da je sve spremno što se tiče dokumentacije. Po našem terminskom planu mi očekujemo da bismo na jesen mogli imati objavljen tender za narednu fazu, vjerojatno tokom ljeta ili početkom jeseni objavljen tender za novu fazu radova. Sa završetkom druge i treće faze ovoga projekta, koje podrazumijeva i gradnju još tri nova rezervoara za vodu i to u Hrupjelama, Podgljivu i Policama, svi dijelovi grada trebali bi da budu uredno snabdjeveni pitkom vodom i dobrim pritiskom. Završetak cijelog projekta očekuje se sredinom 2017. godine. Elektrodistribucija Pale prijavila je policijskoj stanici Istočno Novo Sarajevo da se na više lokacija krade električna energija bespravnim priključenjem na elektromrežu. U toku je rad na dokumentovanju predmeta, nakon čega će biti podnesen izvještaj nadležnom tužilaštvu, saopšteno je iz Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo. Poslovnica Nove banke Banja Luka počela je danas sa radom u prostorijama hotela Aero u Mostaru, gdje će građani moći da koriste usluge unutrašnjeg i inostranog platnog prometa, da postanu korisnici kredita, štednje i depozita, platnih kartica kao i ostalih usluga banke. Građanima Mostara predstavljena je aktuelna kampanja Štedi jer vrijedi, kojom se promoviše usluga ratne štednje. Na području Mostara posluje filijala Mostar sa sjedištem u ulici Kralja Tvrtka 18, te novootvorena ekspozitura Mostar 1. Tako da mostarska filijala sada obuhvata tri organizacione jedinice, dvije u Mostaru i jednu u Međugorju. Na krajnjem jugu Srbije posljednjih dana sve je više migranata iz zemalja Bliskog istoka i Sjeverne Afrike. Iz Makedonije uglavnom prelaze nelegalno, a prva stanica im je Preševo. Iz Sirije i Konga tokom dana najviše je bilo migranata u Preševu. Raspituju se za put do stanice policije ili željezničke stanice. Porodica iz Sirije putuje već 20 dana. Uglavnom pješače čerku nose, prijavili su se policiji u Preševu. Zatražili azil, dobili potvrdu. Ovo je sada za nas kao pasoš. To mi pomaže da putujem. Krenuli smo u Nemačku, tamo imamo prijatelje. U Siriji je rat, nema budućnosti. Početkom mjeseca Crveni krst je postavio dva šatora u blizini stanice policije. Sada se priprema napuštena zgrada duvanske industrije za prihvat migranata. Ljekari će dežurati 24 časa, ekipe Crvenog krsta, Centra za socijalni rad. Na spratu će biti stacionar za majke i djecu. Država Srbija organizovano nastupa. Mi smo mala i ne baš bogata zemlja. Zato smo se obratili predstavnicima Evropske komisije, obratili smo se predstavnicima UNHCR-a. Nama je potrebna pomoć u hrani, u vodi, u lekovima, potrebna su nam vozila, potrebne su nam i termovizijske kamere da štitimo granicu. UNHCR i Crveni krst Srbije poslali su i danas hranu. Svakodnevno se dijele obroci. Kada zalihe ponestanu, zbog velikog priliva migranata, uskaču donatori, mještani. Ima dosta građani koji samoinicijativno izađu i daju im pomoć,
čak i uzimaju decu i odnesu kuću, operu i tako. Ja vidim dosta ljudi u hranu, tako pomažu im da i odvedu dole do železničke stanice. Meni stvarno je žao za njih, ali šta da im radim, primjer, ne samo ja, nego i komšije pate, ima neki već šta ja znam. Epidemiološka situacija je pod kontrolom. Ukazuje im se medicinska pomoć, najviše zbog iscrpljenosti. Ovo nije stvar za senzaciju, ovo je stvar za jednu ljudsku pomoć i podršku. Svako ko priča o tuberkulozama, šugama, bolestima, ne doprinosi nikom. Policija je u Preševu i Bujanovcu ubrzala proceduru za izdavanje potvrde migrantima i uvela trosmjenski rad. Pogranična policija spriječava ilegalne prelaske granice. Od početka mjeseca svakodnevno od 300 do 500 ljudi zatraži azil. I u svijetu se bore sa problemom migranata. Zemlje članice Europske unije odbacit će plan koji bi ih obavezao da prihvate na hiljade izbjeglica koje stižu iz Grčke u Italiju, saopštile su diplomate uoči današnjeg dvodnevnog samita šefova država i vlada članica Unije u Briselu, na kome će glavne teme biti migracije, borba protiv terorizma i situacija u Ukrajini. U nacrtu završnog saopštenja sa samita, u koji je američka agencija imala uvid, navodi se da će se do kraja jula sve članice složiti o prihvatanju izbjeglica. Ideja da Brisel uvede kvote neće proći, izjavio je neimenovani istaknuti zvaničnik Europske unije koji učestvuje u pripremi samita. Talas izbjeglica sa Bliskog istoka i Afrike koji pomorskim i kopnenim putevima masovno pokušavaju da se domognu Europe bit će prva i najvažnija tačka na dnevnom redu, a u vezi sa tim planom Europske komisije da se uvedu kvote za prihvatanje azilanata za svaku zemlju članicu posebno. Taj prijedlog je na prethodnom samitu u Briselu izazvao žestoki otpor nekih članica, a u međuvremenu je komisija, uzevši u obzir njihove primjedbe, sastavila novu verziju plana. Francuska nacionalna skupština, Donji dom parlamenta, usvojila je kontroverzni zakon o aktivnostima specijalnih službi koji omogućava vlastima da prate komunikaciju građana istog dana kada su dokumenti koje je obnarodovao Wikileaks izazvali pometnju zbog američkog špioniranja francuskih lidera. Kako bi ublažio debatu povodom zakona, predsjednik François Hollande najavio je da će poslije usvajanja tražiti ekspertizu Ustavnog vijeća, u kom slučaju bi stupio na snagu poslije ekspertize i nakon što ga predsjednik odobri. Poslanici su o zakonu glasali manje od 24 časa nakon obilodanjivanja Wikileaksove informacije da su specijalne službe Sjedinjenih Američkih Država duže vremena između 2006. i 2012. godine prisluškivali telefonske razgovore tri posljednje predsjednika Francuske, Jacques Chiraca, Nicolas Sarkozy-a i François Hollande, što je izazvalo diplomatske prepirke između dvije zemlje. Pripadnici Islamske države ubili su najmanje 20 kurdskih civila, a ranili 15 u napadu na selo južno od sirijskog grada Kobanija, objavili su danas aktivisti. Ljudi su pobijeni vatrenim oružjem i granatiranjem u selu Brak Butan, a među žrtvama ima žena i djece, navodi Sirijska observatorija za ljudska prava koja prati dešavanja u ratu u Siriji. Ubijena su i petorica boraca Islamske države. Islamistička organizacija jutros je napala Kobani, grad koji se nalazi nedaleko od granice sa Turskom. U gradu je aktivirana bomba u automobilu, a kasnije se čula još jedna detonacija, navodi observatorija. Južnokorejsko ministarstvo zdravlja saopštilo je danas da su još dvije osobe umrle od bliskoistočnog respiratornog sindroma MERS, čime je broj žrtava dostigao 29. Ministarstvo navodi da je potvrđen jedan novi slučaj zaraze, pa je broj oboljelih povećan na 180. Ovo je najveća epidemija MERS-a izvan Saudijske Arabije, a svi oboljeli u Južnoj Koreji su registrovani i medicinski zbrinuti. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik. Hvala na pažnji i do gledanja. Naser Orić bit će izručen Bosni i Hercegovini, a ne Srbiji. Predsjednik Srpske poručio, Orić za Srbe ratni zločinac, tražit će se mišljenje naroda Srpske o tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Oskrnavljeno pravoslavno groblje u iliđanskom naselju Osijek. Opozicija zatražila dodatno tumačenje od specijalnog tužioca u vezi sa spornim snimkom premijerke. Od početka mjeseca hiljade migranata stiglo u Preševo. Lideri zemalja Europske unije razgovaraju o migrantima, terorizmu i Ukrajini. Sutra pretežno sunčano, popodne na oblačenje.